Sinoć je u velikoj većnici gradske kuće održana projekcija dokumentarnog filma Subotica, grad Drvanja, autora novinara radio televizije City Vlade Šućura. Kroz polučasovni film autor je posvetio pažnju istoriji Rvanja Subotice i organizaciji Evropsko kadetsko prvenstvo u Rvanju. Inspiraciju za film autor je pronašao u uspesima Subotičkog Rvanja, koje je tokom proteklih decenija osvojilo brojne olimpijske, svetske i evropske medalje, kao i pregršt državnih, pojedinačnih i ekipnih medalja. Dokumentarni film Subotica, grad Rvanja posvećen je nedavno preminulom Saši Jevremovu, istaknutom sportskom radniku. Inspirisala me pre svega blistava istorija Rvačkog kluba Spartak, koji je zaista jedno od najtrofejnijih sportskih društava na ovim prostorima, i to godinama unazad. Dakle, to je bila neka prva ideja i ja sam još pre ovog evropskog šampionata imao ideju da se napravi neka priča koja govori o samom klubu. Ovaj šampionat je došao kao nadogradnja na sve to i tako da su to sad u stvari dve priče, sinteza dve priče, o evropskom šampionatu za kadete i o istoriji Rvačkog kluba Spartak. Pa bilo je relativno teško zato što je trajalo 7 dana i bili smo i evo kolega Dejan i Nikola i vi ste bili u hali i videli ste kako izgledalo, dakle bukvalno čitav dan stalno mečevi, jako puno takmičara i u tom smislu je bilo teško, ali je bilo u svakom slučaju zadovoljstvo obrađivati jednu takvu priču. Mislim da smo imali negdje kada smo sve završili oko pola terabajta materijala, dakle nije bilo lako izdvojiti one najbolje kadrove, one koje najbolje oslikavaju čitavu atmosferu sa evropskog prvenstva, ali u principu gledali smo da to bude nešto što prenosi samu emociju sa Strunjače, da izdvojimo izjave onih ljudi koji su zaista retko ovde u Subotici, kao što je recimo Karolj Kasap, koji 30 godina nije bio tu, a ostavio je zaista ogroman trag u istoriji subotičkog sporta, odnosno Rvanja. Dakle, gledali smo da u stvari u ovom filmu bude nešto što nećemo imati priliku uskoro ponovo da snimimo.